novim izaslanicima u Sjedinjenim američkim državama, Kini, Ujedinjenom kraljevstvu, Belorusiji, Izraelu, Egiptu, Mađarskoj, Azerbejdžanu, Severnoj Makedoniji i Crnoj Gori, ministar Vučević je poručio da dostojno predstavljaju svoju zemlju, štite njene interese i budu posvećeni razvijanju saradnje u oblasti odbrane i bezbednosti sa državama prijema. On ih je upoznao sa prioritetima politike odbrane i težišnim zadacima u okviru bilateralne vojne saradnje sa svakom od država prijema, saopštilo je Ministarstvo odbrane. Vučević je naglasio da se Srbija kao vojno-neutralna država oslanja na sobstvene snage u odbrani zemlje, ali i da izgradnja poverenja sa međunarodnim partnerima naše dugoročno opredeljenje. Ministar je novim izaslanicima poručio da su izabrani u postupku pažljive selekcije i da od njih očekuje kvalitetne rezultate kao i maksimalnu podršku diplomatskim naporima državnog rukovodstva u daljoj izgradnji i unapređenju međunarodnog ugleda Srbije. Poželevši im uspeh u budućem radu, ministar Vučević izrazio uverenje da će dostojno predstavljati Ministarstvo odbrane i Vojsku Srbije i nepokolebljivo štititi interese zemlje.